Pomazec. Pomazec u nápadu osobná povrchka Ariana Pomazeca. Láktom je Pomazec išiel. Ľutí sa Josip Seser, neprikočia ispriku Ariana Pomazeca. Ide na klupu Josip Seser. Radi sa o ozljedi. Morat će intervenirati i liječnik Cibone. Vidjeli smo to u ponovljenoj snimci. Nije to bila namjera, više nespretnost Ariana Pomazeca. Ponovo velikih 17 za Zadar. Pomazec. Cesar, Pomazec, ponovo bliski susret i reagira trener Jelovac. Ide Cesar na klupu, Kiriček u igru. Dobro Cesar Pomazeca. To je bilo i nesportski, moramo objektivno reći. A to je, možemo reći, seljački igrač. To je, ne može podnijet poraz. Potpuno bezrazložno. Bezrazložno, da. A to je, možemo reći, seljački igrač, to je, nije, ne može podnijeti.